Kako uskoro počinje sezona putovanja zbog raspusta i godišnjih odmora, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije podsjeća da maloljetni državljani Srbije i Crne Gore u skladu sa važećim propisima mogu da pređu granicu između ove dvije države isključivo uz važeći pasoš ili ličnu kartu. Ministarstvo unutrašnjih poslova navodi da je ova inicijativa pokrenuta između ostalog zbog onemogućavanja svake vrste zloupotrebe ove posebno osjetljive kategorije lica. U pređašnjoj praksi maloljetnim državljanima Srbije i Crne Gore, odnosno djeci do 14 godina i mlađim maloljetnim osobama do 16 godina, omogućavano je da osim pasoša ili lične karte granicu prelaze i uz posjedovanje drugog dokumenta kojim se može utvrditi njihov identitet.